U ime Allaha, milostivog, samilostivog. Abdullah ibn Mugaffel ili Ibnul Mugaffel sa el i bez el, bez određenog i sa određenim članom. Dozvoljeno je jedno i drugo. Ebu Zijad, a kaže se da je Ebu Sa'id. Neki kažu da je Ebu Abdurrahman, znači ima razilaženja oko njegovog imena. On je jedan od onih koji su dali prisegu pod drvetom na Hudejbiji, da tako kad je bila Gazvetul Hudejbije, koja se desila u mjesecu Zilal Qijadetu, 6. hiđarskoj godini. Od njega prenose brojni tabini poput Hasan al-Basrija, poput Saida ibn Džubeira, iako je Ebu Davud, radijallahu ta'ala anhu, prigovara ovoj verziji, pa kaže da nije Said ibn Džubeir, da nije čuo Abdullaha ibn Mugaffela. Od njega također prenosi i Mutarrif ibn Šihir, poznati tabin, i drugi. Kaže Hasan al-Basri, on je bio jedan od desetorice koje je poslao Omer, radijallahu ta'ala anhu, u Basru, da nas pouče vjeri. Jedan od deset ashaba koji su poslani, znači, u Basru da poučavaju ljude vjeri. Pa je živio prvo u Medini, potom u Basri. Njegov otac je također ashab. Kaže Ebu Omer. Ko je Ebu Omer? Ko zna? Kad se kaže u fikhu, kaže Ebu Omer. Ko je Ebu Omer? Ebu Omer je Ibn Abdil Berr, poznati malikijski učenjak. Kad kažemo Ebu Omer, mislimo na Ibn Abdil Berr. Kaže da je njegov otac umro kada su ashabi išli da oslobode Meku. Na putu da je umro. Pa je znači i otac i sin, oba dvojica su ashabi. Spominje imam Zehebi u Sijeru E'lami Nubala da je Abdullah ibn Mugaffel usnio jedan san. Pa je vidio u snu da je nastupio sudnji dan. I vidio je kako ljudi izlaze prema mahšaru. I vidio je jedno mjesto, ko uspije doći do tog mjesta spasio se. A ko ne uspije, propao je. Pa je pokušao da krene prema tom mjestu da se spasi. Pa mu je rekao neko, kaže, pokušavaš se spasiti, a ti imaš ono što imaš, to jeste nisi ti dostigao stepen da se spasiš. Pa ga je to prepalo. Pa je ustao i probudio svoju porodicu i uzeo sve što imao u svojoj kući od imetka i podijelio ga na Allahovom dželešenuhu putu. Znači, ne bili se spasio. Pogledajmo kako su ashabi bojali se za sebe i nisu bili sigurni od Allahove tebareke ve teala kazne. On prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme 43 hadisa. 4 bilježe Buharija i Muslim zajedno. Jedan bilježi Buharija koji ne bilježi Muslim, a drugi bilježi Muslim koga ne bilježi Buharija. Znači 43 hadisa ima ukupno koja prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Neki su ispravni, neki su neispravni. Znači to je samo broj. Umro je, kaže se 56. kaže se 59. kaže se 60. kaže se 61. hidžretske godine. Ne zna se, znači, pouzdano, tačno kada je umro Abdullah ibn Mugaffel.